Republički fond PIO od 15. marta ove godine omogućuje svojim korisnicima dobijanje penzionerskih kartica nove generacije, koje će osim dokazivanja statusa penzionera biti korišćene i za nove pogodnosti i značajno će uticati, kako navode, na poboljšanje materijalnog statusa penzionera i korisnika ostalih prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja. U ovaj projekat uključuje se šira društvena zajednica, pre svega Vlada Republike Srbije, lokalne samouprave, društveno odgovorni privredni subjekti i preduzetnici, koji će obezbediti posebne popuste penzionerima, koji pri plaćanju roba i usluga prilože penzionersku karticu, kao i javna preduzeća, privredna društva i institucije, koje će obezbediti mogućnost ostvarivanja benefita na osnovu bodova, koje će obračunavati fond PIO po svakoj realizovanoj potrošnji za koju se dobije fiskalni račun. Zahtev za dobijanje nove penzionerske kartice može se uputiti putem interneta i portala Fonda PIO, ali i u svim njegovim organizacionim jedinicama. U opštini Novi Bečej pomoć penzionerima u procesu prijavljivanja pružaju i udruženja penzionera. Svaki penzioner, znači korisnik starosne, invalidske, porodične i korisnici raznih naknada koje isplaćuje Republički fond penzijskog i invalidskog osiguranja, njima se obezbeđuju penzionerske kartice. Postoje kartice već koje mi imamo, penzioneri, koje smo koristili manje više za kupovinu, neku kupovinu ili čisto zbog identifikacije svoje, da smo penzioner, ali ove kartice koje se sad rade, to su kartice nove generacije, znači vidjet ćemo koji će boljitak, pretpostavljam da će biti stvarno benefita vezano za korisnike tih kartica. Prijava za penzionerske kartice je počela, kako nam je i najavljeno, 15. marta. Ovde, kod nas u Novom Bečeju, mi imamo ispostavu Republičkog fonda filijale Zrenjanin, penzijskog osiguranja, sa kojom imamo vrlo dobru saradnju i jako dobro što su oni tu, baš pored nas, jer sve ono što se tiče penzionera, znači nam je tu na dohvat ruke. Prvi dan je fond to radio, uglavnom ispostava ta njihova i bila je dosta velika gužva, ali obzirom da je data mogućnost i da udruženja to rade i da penzioneri sami to rade ukoliko imaju mobilni ili imaju kompjuteri, iako ljudi to žele i hoće i znaju. Od potrebnih podataka za prijavu za penzionersku karticu Ljubica Peskara izdvaja JMBG i broj mobilnog telefona. To se uradi za 2 minuta i zaista je to brzo i mi to radimo dobro i radi dobro i fond i verujem da svi koji to rade, rade to brzo i to nije ništa teško. U toku, znači, ovih prijava penzionera, u toku su i prijave preduzeća, preduzetnika, javnih ustanova, institucija i svih onih gde će penzioneri imati da to koriste, znači da mogu da kupuju robu, usluge i sve ostalo, gde će oni ostvarivati taj svoj benefit. Pri kupovini će se dodeljivati bodovi koji će biti iskazani vjerovatno na fiskalnom računu. Penzionerske kartice nove generacije zvanično će se koristiti od 1. oktobra ove godine.